Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik danas je u Doboju otvorio četvrti simpozijum doktora sa međunarodnim učešćem promocija znanja, prevencija bolesti, koji organizuje Dobojski dom zdravlja. Dodik, ovogodišnji pokrovitelj simpozijuma, istakao je da je zadovoljan prisustvom velikog broja stručnjaka iz zdravstva koji dolaze iz inostranstva, što je važno za promociju lokalnog zdravlja, ali i grada Doboja. Primijetio sam da su prethodna tri simpozijuma dali ozbiljan rezultat u pogledu internacionalizacije ovog okupljanja i zato je bilo logično da prihvatim pokroviteljstvo, izjavio je Dodik novinarima. Dodik je rekao da je simpozijum dobra prilika prezentacije domaćih ljekara koji su se usavršili do te mjere da budu domaćini ljudima iz struke i najavio dalju podršku. Član organizacionog odbora simpozijuma Tanja Ješić-Petrović ukazala je na prisustvo velikog broja predavača koji iz zemlje regije dolazi iz Češke, Portugalije, Velike Britanije, Bangladeša, Turske i koji je podržan od Evropskog udruženja doktora porodične medicine kroz projekat MOST. Prema njenim riječima, fokus ovogodišnjeg simpozijuma bit će na predstavljanju pozitivnih iskustava vakcinacije protiv HPV-a, o kojima će govoriti Libi Burdekin iz Velike Britanije i Salma Hasan iz Bangladeša, a predviđen je i okrugli sto o budućnosti informacionih sistema u zdravstvu. Isto tako bit će riječi o očuvanju zdravlja zdravstvenih radnika. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić najavio je nastavak podrške inicijativama i projektima Doma zdravlja, koji je uveden u trezorsko poslovanje radi unapređenja zdravstvenih usluga. Naučno-stručni dio simpozijuma počinje sutra od 8 časova, a predviđene su radionice o ultrazvučnoj dijagnostici štitne žlijezde abdomena i dojke, dermoskopije te o bazičnoj spirometriji. Simpozijum će trajati do 22. septembra.